Predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin pozvao je danas državu da do 1. juna usaglasi nacionalnu strukturu zaposlenih u policiji, tužilaštvu, sudstvu i u drugim državnim organima sa strukturom stanovništva u Sandžaku. On je na skupu SDA Sandžaka pod nazivom Za slobodu i sigurnu budućnost u centru Novog Pazara rekao da bi samo tako pravda bila zadovoljena, a građane pozvao da budu dostojanstveni, da čuvaju red i mir. Ugljanin je istakao da je država dužna da svojim građanima obezbedi pravo na život, slobodu, sigurnost i ekonomski razvoj bez uslovljavanja, te da su Srbija i Crna Gora tolerantnim odnosom prema zločinima nad Bošnjacima poslale poruku da oni koji budu gazili, mučili i ubijali Bošnjake neće biti kažnjeni, već nagrađeni. Autonomija Sandžaka, izgradnja specijalnih stabilnih institucija, da se zlo spriječi u korijenu, to je minimum za naš i vaš opstanak ovdje. Bez toga života nema. Najviši i najbrutalniji i najniži izraz poniženja koji jedan Bošnjak mora da dozvoli sebi ovdje u Srbiji jeste ti sudi za prekršaje. Verujte, žalim te ljude. Bijedno sam se osjećao dok sam slušao da je jedna od njih izašla na televiziju i do te mere je sebe ponizila da bez imalo stida izađe i kaže: kasnila sam i napisao sam prijem 450.000 prekršajnih prijava i unio sam u budžet 1-2 miliona eura. Zamislite to poniženje da ona kao snajperista iz daljine ubija ljude, ne zna koga je ubila. Nije pozvala ni jednog čoveka da kaže, da zasluša njegovo mišljenje. Čuo sam inicijativu od ljudi. Kaže, spremaju Rusi da otvore kao u Nišu one biltere, one zločince, da otvore humanitarni centar u Vojvodinu i u Sandžak. Ljudi pokreću inicijativu da pozovu NATO pakt da to spriječi. I istina je, ako bude ta inicijativa, prvi ću ja potpisati zahtev da NATO dođe ovdje, da Evropska unija dođe ovdje, da Evropska unija uspostavi svoju policiju, svoje tužilaštvo, svoje sudstvo, dok se ne riješe autonomija Sandžaka i dok se Ustavom ne ugradi i autonomija Sandžaka i bošnjački narod. U ova 3 mjeseca budite strpljivi, budite dobri, budite kolegijalni. Kad vidite drugoga gaze da tuču drugoga, branite drugoga. Branite drugoga, ne čekajte da tuču vaše dijete pa se svađate onda. Kad dođu da gaze vaše dijete, kasno je. Sloboda se brani pred tuđom kućom, ne pred svojom kućom. Ja vam to kažem odgovorno. U ovih 90 dana potrudite se da budete strpljivi, a mi ćemo dati rok i Evropskoj uniji i Srbiji da usaglase nacionalnu strukturu u ovih 90 dana. I u tih 90 dana nećemo uvažavati nikakav njihov ni poziv ni za sud, niti za ustavljanje policije, ni ništa. Te banditi molimo da se smire ovih 90 dana. Dok se ne usaglasi nacionalna struktura, svako zaustavljanje od policije, svaki poziv na sud smatrat ćemo jednom veliko srpskim terorom nad Bošnjacima. To je to, zapamtite. Mi se zalažemo za jednu slobodnu, demokratsku, modernu, pravnu državu Srbiju. Pravnu državu Crnu Goru. Ali prvo moraju da otkriju zločince, da kazne zločince i moraju da usaglase nacionalnu strukturu u tim državnim organima u kojima Bošnjaci mogu da se osjećaju da su svoji na svome. Sve ovo danas što se je srpska vojska, srpska policija, srpsko tužilaštvo, sudstvo, bez obzira što ima koji Bošnjak koji je tamo u teškom položaju, oni rade za srpske nacionalne interese, shvatite, za svoju platu. I oni ne mogu biti Bošnjaki, nisu bošnjački predstavnici, tačka. Sa skupa Za slobodu i sigurnu budućnost je među 9 zahteva traženo od državnih organa Srbije da uz nadzor Evropske unije otkriju i kazne odgovorne za ratne zločine u Sjeverinu, Kukurovićima i Štrpcima, kao i da se porodicama otetih i ubijenih prizna status civilnih žrtava rata.